Savjetnik Harisa Silajdžića Damir Arnaut priprema odbranu Ejupa Ganića. Svjedoci iz Dobrovoljačke ulice ipak sve su glasniji. Dobroveče. Pravni savjetnik Harisa Silajdžića Damir Arnaut danas je iz Londona hitno doputovao u Sarajevo da bi, kako kaže, prikupljao materijale za odbranu člana ratnog predsjedništva Bosne i Hercegovine Ejupa Ganića. U London će se vjerovatno vratiti naredne sedmice. U odbranu Ganića, osumnjičenog za ratni zločin u Dobrovoljačkoj ulici, ustali su ne samo sarajevski, već i neki međunarodni zvaničnici. Delegacija na čijem je čelu Damir Arnaut u Londonu bi trebalo da radi na oslobađanju člana ratnog predsjedništva takozvane Republike Bosne i Hercegovine Ejupa Ganića. U kabinetu srpskog člana predsjedništva objašnjavaju da su postupci Harisa Silajdžića i njegovog pravnog savjetnika Damira Arnauta postupci pojedinaca. Prema informacijama kojima mi raspolažemo u ovom trenutku, a koji nam nisu svi dostupni, pretpostavljamo da je svakako savjetnik člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda tamo otputovao po nalogu svoga, dakle, šefa, pa prema tome pretpostavljamo i na račun troškova njegovog kabineta. Umjesto što lobira za Ganića u Londonu, dosad je već trebao da bude u ambasadi u Australiji. I evo ovo još jedan primjer kako neko ko u nekom trenutku misli da nešto dobro čini za Bosnu i Hercegovinu, za pojedince u Bosni i Hercegovini, ipak ruši i onako loš imidž Bosne i Hercegovine. Hapšenje Ganića probudilo je i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Ovaj put kako bi se slučaj Dobrovoljačka prebacio iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu. Glavni tužilac Milorad Barašin tvrdi da će predmet biti okončan u tužilaštvu BiH za nekoliko mjeseci, ali ne zna hoće li biti optužnica. Iz Srbije poručuju da je došlo vrijeme da se na Balkanu zakopaju ratne sjekire i da bi na scenu trebalo da stupi pravna argumentacija. Upravo zato je u ovom trenutku važno da se ostane u okvirima pravne argumentacije, znači one argumentacije koja je zasnovana na materijalnim dokazima i koja se ne može iz političkih motiva ni forsirati, niti osporavati. A pred nekoliko različitih tužilaštava o Dobrovoljačkoj, gdje su iz zasjede ubijena 42 golobrada mladića, a 73 ranjena, već je svjedočio nekadašnji pomoćnik ministra odbrane Savezne Republike Bosne i Hercegovine Slavoljub Belošević. Bio je jedan od zarobljenih, natirali su ga da skine odjeću, ispitivan je trpeći teško fizičko i psihičko maltretiranje. Kad su me hvatali za kosu i čupali kosu i tako dalje, onda su mi vadili živi jezik iz usta, prinosili nož da ga seku, hvala Bogu da ga nisu sekli. To mi je bilo najteže. O njihovoj odgovornosti svjedočili su do danas mnogi. S druge strane, u Sarajevu za sve krive JNA, koja se mirno povlačila, sam Divjak je za Jugoslovensku narodnu armiju izjavio: dobila je po prstima, a Sarajevo je odbranjeno. Prema nekim tumačenjima, JNA je Izetbegovića sklonila u Lukavicu zbog obavještajnih podataka da ga muslimani planiraju likvidirati i sve smjestiti Srbima. Nakon dogovora Jugoslovenske narodne armije, Ganića i Umprofora o vraćanju Izetbegovića i povlačenju JNA kroz Dobrovoljačku je uspjelo da prođe samo njegovo vozilo. Za ostatak je uslijedila naredba: pobij sve. Sve je zabilježeno i na audio snimku. Najbliža jedinica Dobrovoljačkoj, blokirati ulicu. Dragi ovdje. Sa tim događajem koji je bio u Dobrovoljačkoj ulici rukovodio je Ejup Ganić, a komandovao je Jovo Divjak i pripadnici Zelene beretke na čelu sa Jukom Prazna. Divjak je za masakr izjavio da je istorijski trenutak za Bosnu i Hercegovinu, a u sarajevskim medijima i tada i danas zločin je nazvan odbranom. Ganića međutim prozivaju i za zločine nad Hrvatima. U Hrvatskoj udruzi logoraša BiH smatraju da su reakcije iz Sarajeva na Ganićevo hapšenje sramne. Javlja se Haris Silajdžić, javlja se Stjepan Kljujić, javlja se Ivo Komšić, ali oni ne brane Ejupa Ganića. Oni zapravo brane sebe. Šta su, kada su bili članovi tog kolektivnog šefa države u vrijeme rata, šta su radili?
U njegovu odbranu stali su i neki međunarodni zvaničnici. Bivši visoki predstavnik Christian Schwarz-Schilling smatra da je Velika Britanija hapšenjem Ejupa Ganića povrijedila njegova ljudska prava. I dok strane diplomate otvoreno staju na stranu Ejupa Ganića, porodice zarobljenih i nestalih Srba pozdravljaju njegovo hapšenje. Došlo je, kažu, vrijeme da se sazna istina. Podršku ratnom članu predsjedništva BiH Ejupu Ganiću boračka organizacija Republike Srpske ocijenila je diplomatskim skandalom. I vijest koja je upravo stigla u našu redakciju. Poglavar islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Mustafa Cerić podnio je ostavku na mjesto člana Međunarodnog religijskog savjetodavnog vijeća u fondaciji Tonija Blaira za vjeru zbog hapšenja Ejupa Ganića i navodnog kršenja njegovih ljudskih prava u Velikoj Britaniji. Cerić u pismu fondaciji navodi da je Ganić, kako kaže, posljednji čovjek koji se može optužiti za zločine protiv Srba i da ne može podnijeti tu vrstu licemjerja Vrhovnog suda u Londonu, zbog čega traži da se njegovo ime izbriše sa spiska Međunarodnog religijskog savjetodavnog vijeća fondacije, saopšteno je iz Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Mi nismo najzadovoljniji razvojem cijele ove situacije oko kadrova na nivou zajedničkih institucija, ali sve dodatno otežava i trenutna situacija u Sarajevu. Vidjeli ste ovih dana Sarajevo živi u 90. godinama i pitanje kako će sve to dalje razvijati, tako da ja ne mogu garantovati da će sve to biti završeno, pošto ne znamo kakva nas atmosfera gore čeka i narednih dana vršimo konsultacije hoće li uopšte biti sjednica parlamenta zbog ovakve atmosfere.